Ime mi je Bosna i Hercegovina. I godinama ga ispisujem sobom po sebi, po bijelim nišanima, humkama, grobovima, stečcima. Mijenjali su bajrake, vojske i bojeve. Naši najodaniji sinovi mijenjali su, ali nikad majku. Nikad majku, zemlju svoju, svoju domovinu i njeno ime, cvijeće njeno, ljiljan zvonki, nikad. Pišem da ne zaboravim. Pjevam da nadu ne izgubim. O Bosni i Hercegovini, o zemlji, o istini. Zemlja se jedna ima. Zemlja se jedna voli. Kroz nju se vole i žive i muče, i Skeja, i Hadžija, i Kompa. I pisci, i pjesnici, i stečci, i nišani, i mezari, i grobovi, i očevi, i sinovi, i njeno jučer, i njeno danas, a Boga mi i njeno sutra. Istinu je kazao koji je jednom rekao da je zemlja pomiješana sa vodom, blatom. Ali zemlja pomiješana sa krvlju zove se domovina. I zato zovem se priča. Da me pričaš. Zovem se pjesma da me pjevaš. Zovem se Bosna i Hercegovina. Da me voliš.